Zaposleni u rudniku i termoelektrani Gacko održali su polučasovni štrajk, ali bez prekidanja proizvodnje. Ponovili su zahtjev za povećanje plata i izmjenu kolektivnog ugovora u dijelu koji se odnosi na otežane uslove rada. Štrajk će nastaviti po organizacionim jedinicama, a proizvodnja električne energije neće biti prekidana. Od ponedjeljka u dogovoru sa zaposlenim u rudniku i termoelektrani Ugljevik najavili su i smanjenje proizvodnje od prilike i uglja do 20%. Resorni ministar Petar Đokić otkriva da problem štrajka mora da riješi menadžment elektroprivrede u razgovorima sa sindikatima. Prvi zahtjev je povećanje cijene rada od 15%, odnosno, kako kažu, nadoknada inflacijom obezvrijeđenog dijela zarada. Drugi zahtjev sindikalci su stavili na povećanje primanja radnika koji u rudniku rade u otežanim uslovima. To povećanje plata tražimo kroz povećanje cijene rada i kroz izmjene kolektivnog ugovora gdje bismo radnicima u proizvodnji i onim svim radnicima sa otežanim uslovima rada omogućili povećanje plate. U rudniku kažu uslovi najsloženiji, a velike su razlike u platama zaposlenih u administraciji i u proizvodnji. A radimo bogom, natrakamo. Nema težeg rudarstva. U rudniku je to najteže. Najmanje cijena rada je ta traka. To je najmanja cijena rada. Ljudi bježe iz proizvodnje, lakše mu je vamo zato što mu je vamo u kancelarijama plata ili mu je ista ako nama u proizvodnji ili mu je veća. Znači, apsolutno nikakve, samo mu je bolje vamo. Znači, nama sad trenutno u proizvodnji radi, pali na 150 do 200 radnika. Neće niko da dođe. O cijeni rada i eventualnom povećanju zarada sindikalci su razgovarali prošle sedmice sa upravom elektroprivrede. Tada je rečeno da se cijena rada može usklađivati samo na nivou sistema uz poštovanje procedura i analiza koje treba uraditi u zavisnim preduzećima. Iz menadžmenta rudnika i termoelektrane Gacko danas se nisu javljali na telefon. Za sada ne možemo reći da nema povećanja plata. Ostalo je da se uradi, znači, jasna analiza, prije svega utvrdi pravni osnov i jasna i detaljna analiza o kojoj masi sredstava se radi. Sindikalci su danas potvrdili da u rudniku i termoelektrane Gacko nikada nije riješen problem izostanka zaposlenih s posla i razdvajanja rada od nerada. Ima dosta. Nek se nađu oni, nek se pogledaju kako je u rudaru danas dole. U čizmama s flašom vode dole 8 sati, a ovaj kruži oko kapije. Sindikalci su potvrdili da će od narednog ponedjeljka sve aktivnosti oko smanjenja proizvodnje koordinirati sa kolegama iz rudnika i termoelektrane Ugljevik. Niko od ovih ljudi ovdje ne želi da ugrozi sistem po bilo kome osnovu. Mi želimo samo da budemo plaćeni za svoj rad. Tepavčević je rekao da u toku ove sedmice postoji mogućnost novog sastanka sa upravom elektroprivrede na kom bi se razgovaralo o sindikalnim zahtjevima.